poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Trećeg radnog dana u Podrinju predsednik Aleksandar Vučić zajedno sa predsednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom obišao je radove na graničnom prelazu Karakaj. Vučić je obišao i đake u školi u Brezjaku i najavio nova ulaganja. Takođe je obišao i porodičnu kompaniju Mlekaru Spasojević Zapis Stare, koja se nalazi blizu Bajine Bašte. Najavio je da će do kraja oktobra biti završen projekat za izgradnju tunela Kadinjača, kao i da će već od novembra početi radovi. Poručio je da će Srbija nastaviti da ulaže u Republiku Srpsku i povećavati investicije, kao da se nikada dok je predsednik Srbije neće odreći političke podrške Srpskoj, niti dozvoliti da se na Drini postavljaju blokade. Predsednik je najavio da će sutra u Podrinju imati najvažnije razgovore za Srbiju. Osmi je dan blokade zgrada srpskih institucija na severu Kosova i Metohije. Više stotina zaposlenih ne može na svoja radna mesta. Policija je saslušala čelnike srpskih institucija. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslav Lajčak, je došao u Prištinu gde se sastao sa Besnikom Besljimijem, glavnim pregovaračem u dijalogu Beograda i Prištine. Policija iz zgrade Kancelarije za Kosovo i Metohiju, PIO fonda i drugih službi iznosila je materijale i dokumentaciju. U Bošnjačkoj mahali umjesto zastave Srbije postavljena je žuto-plava prištinskih institucija. Savetnik ruskog predsjednika Anton Kobjakov rekao je za RIA Novosti da sporazum o isporuci ruskog gasa Srbiji, koji ističe u martu iduće godine, mogao bi da bude produžen do kraja septembra. Ruski predsjednik Vladimir Putin je tokom sastanka sa potpredsjednikom vlade Srbije Aleksandrom Vulinom u sredu rekao da namerava da razgovara o sporazumima o isporuci gasa Srbiji, čiji rokovi ističu u martu sljedeće godine. Podsjetio je da Rusija igra značajnu ulogu u snabdevanju u Srbiji energentima na vrijeme i po veoma dobrim uslovima. Narednih 7 dana na pumpama u Srbiji litar evrodizela košta će 194 dinara, a benzina 179. U odnosu na prethodnu nedelju cena dizela ostaće ista, dok je benzin jeftiniji za 3 dinara po litru. Nove cene goriva biće objavljene narednog petka. Tokom prethodnog dana u Republici Srbiji dogodilo se 94 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo poginulih lica, a teške povrede zadobilo je 8 lica. Napominjemo da je od početka godine 6 dece poginulo u svojstvu putnika u vozilu i apelujemo na vozače da poštuju propise za bezbedan prevoz dece, da koriste bezbednosna sedišta i sigurnosne sisteme, a pre svega da prilagode način vožnje i pokažu dodatnu pažnju i obzir, odnosno odgovornost kada u vozilu prevoze dete. U Novoj Pazovi u tržnom centru Big otvorena je trodnevna gastronomsko-turistička manifestacija Gastro Srem. Na njoj učestvuje preko 80 izlagača iz opštine i drugih krajeva Srbije sa domaćim slatkim i slanim kolačima, mesnim i mlečnim prerađevinama, sokovima, alkoholnim napicima, ručnim radovima. Uz izložbu umetničkih radova posjetioce svako veče očekuju koncerti kulturno-umetničkih društava iz opštine. Takođe je manifestacija humanitarnog karaktera, jer će se prikupljati sredstva za lečenje malog Dalibora iz Nove Pazove koji boluje od leukemije. Očekuju se i programi za decu, posebno u nedelju, posljednjeg dana Gastro Srema, kada će i mališani moći da učestvuju u humanitarnoj akciji prodajući ono što sami žele. Društvo za očuvanje izvorne pesme i običaja Fočaci iz Vojke organizuje treći po redu sabor Deder jednu da pjevnemo, manifestaciju posvećenu srpskoj izvornoj pesmi, guslama i tradicionalnim instrumentima. Sabor će se održati sutra u Domu kulture u Vojki sa početkom u 17 časova. Domaćini sabora su izvorna muška pevačka grupa Fočaci, koja je deo Društva za očuvanje izvorne pesme i običaja u Vojki. Ova manifestacija ima za cilj očuvanje i promociju srpske izvorne kulture i običaja, a ulaz za sve posetioce je slobodan. Fudbalska reprezentacija Srbije odigrala je nerešeno sa Španijom bez golova u duelu prvog kola u okviru A divizije Lige nacija. Srbija je u izmenjenom sastavu u odnosu na pređašnji period parirala prvaku Evrope i što je najvažnije nije primila gol od selekcije koja neformalno slovi za najbolju na svetu.
Ovog vikenda klubovi Staropazovačke opštine igraju utakmice četvrtog kola. U okviru Srpske lige grupa Vojvodina, Podunavac će u nedelju igrati sa Dinamom 1945 u Pančevu, dok će Omladinac na svom terenu dočekati Borac iz Šajkaša. Obe utakmice počinju u 11 sati. U Vojvođanskoj ligi grupa Jug, Dunav sutra igra u Ogaru protiv Šumara. Jedinstvo će ugostiti Veternik, dok Radnički putuje u Bešku gde će igrati sa Hajdukom. U nedelju Jadran dočekuje ekipu 1. maj iz Rume. Utakmice počinju u 16.30 časova. U okviru Sremske lige Sremac će također u 16.30 sati u nedelju odmeriti snagu sa Napretkom iz Popinaca. Vreme sutra pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 20, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.